Poskupjelo je gorivo, pa je nova maksimalna cijena eurodizela 216, dok je benzin 175 dinara, saopštilo je Ministarstvo trgovine. Do danas je dizel koštao 213, a benzin 172 dinara. Vlada Srbije je na sjednici, da podsjetimo, 30. septembra usvojila izmijenjenu uredbu o ograničenju visine cijena derivata nafte, imajući u vidu da je tržište još nestabilno i da je zato neophodno produžiti period važenja ograničenja cijena tih proizvoda koja je oročena na period do 31. oktobra. Izmijenjena je i odluka o privremenom smanjenju iznosa akcija za derivate nafte i njeno važenje također je produženo do kraja oktobra.